Znači, ja bih vas svih pozdravila i zahvalila što ste došli danas ovdje na Greenpeace konferenciju. Ovo je jedno međunarodno događanje na top temu današnjice u svijetu zapravo i ja sam ponosni i sretni što ga imamo ovdje kod nas u Splitu. Putovali smo dosta, poslove koji radimo od nas zahtijevaju da idemo na različite konferencije diljem Europe i diljem svijeta i zapravo nakon odlaska Shifta kojeg je Ivan organizirao shvatili smo da Splitu treba jedno ovako međunarodno događanje i evo drago nam je zapravo što je naša ideja postala stvarnost i to zahvaljujući prije svega institucijama, organizacijama i pojedincima koji su u nas vjerovali dok smo imali samo ideju. To su prije svega Rimac i Infobip kojima ovim putem zaista zahvaljujem. I evo drago nam je što je zapravo imamo ikonu ove konferencije, ona se nalazi tu ispred splitskog HNK. To je Rimčeva Nevera koja je zapravo više od automobila. Ona je simbol inovacije, tehnologije, predanosti, motivacije i ustrajnosti u jednom kontekstu koji je sve samo ne lagan ponekad. Znamo i sami onako kako nam je. Drago nam je što ovdje imamo niz međunarodnih govornika od ambasadora za inovacije Europske komisije, to znanstvenika koji se bave ljudskim ponašanjem, jer ovo nije samo konferencija o novim tehnologijama koje nam pomažu da budemo bolji, ovo je konferencija o politikama koje omogućavaju primjenu tih tehnologija i ovo je konferencija o ljudima, znači o svima nama, počevši od naših svakodnevnih odabira, znači na koji način idemo na posao, biramo li osobni automobil, vozimo li sami ili biramo javni prijevoz, do toga ne znam jesmo li uzeli staklenu bocu. Znači, naprosto moramo shvatiti da svatko od nas mora doprinijeti ciljevima koji su zadani, ali oni nisu zadani samo da bi nas neko tlačio i govorio šta moramo raditi, nego naprosto vidimo da su klimatske promjene tu, da smo ugrozili brojne vrste i da ovako više ne možemo. Tako da evo, ja bih se još jedanput u ime organizatora, a to su Ognjen Bagatin, Marijan Čipčić i Tomislav Bulju, baš ih zahvalila svima. Zahvalila bih se i našim organizacijskim partnerima, znači tvrtkama Profico i White, čiji su timovi zaista i poduzetnik, čiji su timovi zapravo svojim radom omogućili ovu konferenciju i evo sada bi zapravo prepustila riječ